Stručnjaci sa Univerziteta u Bazelu uspeli su da transformišu ćelije raka dojke u bezopasne masne ćelije. Evo i pet interesantnih činjenica o ovom naučnom fenomenu. Naučni tim je pratio jedan čudan put metastaziranja ćelije raka i uspeo da ćelije raka dojke transformiše u salo kod miševa. Naučnici su ovo postigli kombinacijom dva leka, oba se već primenjuju u humanoj medicini. Kada posečete prst ili kada fetus počne da formira organe, ćelije epitela počinju da se menjaju u jednu vrstu matičnih ćelija po imenu mezenhimske matične ćelije koje se potom ponovo pretvaraju i formiraju ono tkivo koje je potrebno telo. Ovaj proces je poznat kao epitelno-mezenhimska tranzicija ili EMT, a već neko vreme je poznato da ćelije raka ovim ili suprotnim procesom mezohimsko-epitelnom tranzicijom mogu da se šire kroz telo i metastaziraju. Zbog toga su istraživači u miševe usadili agresivni oblik čovečijeg raka dojke da bi onda miševe tretirali sa dva leka, rosiglatonzon i trambetin. Umesto da se prošire tokom procesa metastaziranja, ćelije raka su se pretvorile u masne ćelije zahvaljujući lekovima putem procesa koji se naziva adipogeneza. Rezultati inače pokazuju da je terapija indukovala adipogenezu u ćelijama raka, navodi se u ovoj studiji. Iako tretman nije uticao na sve ćelije raka da se transformišu u masti, u potpunosti je zaustavljeno širenje raka na druge organe, odnosno metastaza, a to je prvi korak ka obećavajućem napretku. Maligne ćelije koje su prošle proces EMT potpuno su prestale da se šire. Ono što smo videli u dugoročnim eksperimentima jeste da ne postoji povratni proces nakon čega se ćelije raka pretvore u masne ćelije, istakao je Gerhard Cristofori, biohemičar na Univerzitetu u Bazelu.